Takmičari judo kluba Braća Lukač nastupili su na prvenstvo Federacije Bosne i Hercegovine i osvojili nevjerovatnu 21 zlatnu medalju. Osim toga, nedavno je završen 6. kup grada Sarajeva koji oni inače organiziraju, a ovaj put okupio je više od 400 judista. Zadovoljstvo mi je što je ovog jutra sa nama trener Alin Lukač koji će govoriti o detaljima, o takmičenjima, o svemu onome što predstoji. A tu su i dvije sjajne dame, Nur Hasan Ahmad i Ajša Adilović. Dobro nam došle. Dobro jutro i bolje vas našla. Evo Aldine, s obzirom da je danas Međunarodni dan fizičke aktivnosti, ajde da počnemo od toga kako ste vi postali aktivni u svemu tome, da možda malo inspirišemo. Evo nekako mi je želja da ovog jutra pokrenemo naše gledatelje, da ih malo inspirišemo. Vaša priča je zaista inspirativna. Trojica braće, jel tako, su se udružila? Da, trojica braće. Ratne 94. godine u tim svim nekim ružnim zbivanjima. Pokreću jednu lijepu, pozitivnu priču. Ja, eto, našli smo način da i vrijeme i sve ostalo što zahtjeva sport da se uključimo u sport. I tako smo krenuli jer smo bili dosta energična djeca i krenuli smo sa judom. Vremenom je to preraslo u našu obavezu i naš način života. I od te neke 94. godine pa do danas dan smo aktivni u sportu. Do 2010. i 11. godine smo mi bili aktivni takmičari, reprezentativci Bosne i Hercegovine, tako uspješni. I onda nekako pri kraju tih naših takmičarskih dana smo odlučili da prvo osnujemo neku sekciju djecinih desetak i onda smo vidjeli da smo uspješni, pa se to registrovalo kao klub. I evo ovih 15 godina radimo sa djecom na jedan izuzetno uspješan način. Želim napomenuti da je 2023. godina, znači prošla godina, naša najuspješnija godina gdje smo iznjedrili dva balkanska prvaka, pored toga još dvije balkanske medalje, 6 prvaka države. 2024. godina nije ništa manje uspješna nego prošla godina gdje smo u Dubrovniku, u Sarajevu i na federalnom prvenstvu na tri takmičenja smo nastupali, osvojili kao klub prvo mjesto ekipno. Kao što si rekla, imamo 21. prvaka države. U Sarajevu je u aprilu 21. i 20. aprila održan Evropski kup za uzrast do 15 godina, gdje je Nur osvojila bronzanu medalju. Mi već sutra imamo državno prvenstvo za uzrast do 13 godina i do 18 godina. Naredni vikend smo na državnom prvenstvu za juniore i do 15 godina, gdje očekujemo tako značajne i dobre rezultate, gdje će prvaci države izboriti status reprezentativca i onda idemo na balkanska i evropska prvenstva. Ono što me je iznenadilo, što sam malo čas čula, da vas ima oko 100 na treningu, da je to onako baš masovna jedna scena, ako bi mogla tako reći. Jedno lijepo druženje i ono što sam primijetila da vas i djeca nekako doživljavaju kao prijatelje, kao osobu koju se mogu povjeriti, sa kojom mogu razgovarati. Dakle, jedan jako lijep odnos u samom klubu, što želim da istaknem svakako ovom priliku. Pa da, pored toga što su ova djeca uspješna na tatamiju, mi kao klub smo iznjedrili mnoga prijateljstva. Ta prijateljstva nisu samo među djecom, nego i roditeljima. To je nešto što želimo da istaknemo, da se pohvalimo s tim. Mi smo svaku noć na treningu. Mi treniramo svaku noć, zato se hvalimo i možemo istaći ove rezultate. To je jedan jedini način da budemo tako dobri. Ova djeca imaju obavezu da idu u školi da se bave sportom. Oni su to prihvatili, oni to rade i zato su tako i uspješni. Ja ću naše gledatelje informisati. Nur Hasan Ahmad osvojila je 3. mjesto na Evropskom kupu za uzrast do 15 godina koji je održan u Sarajevu, što je trener već pomenuo, od 20. do 21. aprila. Nur je također osvajačica balkanske bronzane medalje prošle godine i prvak države za 2023. godinu. A naša Ajša je balkanska prvakinja za prošlu godinu i državna prvakinja također. Prije svega čestitamo. A sad da čujemo malo vas, kako je počela ta vaša ljubav prema ovom sportu. Jeste li se nadali tako dobrim uspjesima i rezultatima? I evo gdje ste se još sve predstavile? Vidim mnoštvo nekih medalja, ne možemo sve ni pomenuti, jel u jednom gostovanju čini mi se. Evo, hoće li prva Ajša? Dobro. Hajde. Tu sam krenula, treniram sa 3 godine. I treniram ga već 8. I kada sam prvi put došla, svidjelo mi se i htjela sam da treniram
I evo, sada sam... Državna prvakinja. I balkanska. I balkanska, da. Dobro. Nur? Ja sam judo krenula da treniram sa 9 godina. Treniram ga već 6 godina. Kada sam prvi put došla na trening da vidim kako to izgleda, svidjelo mi se zato što judo je sport koji mi daje samopouzdanje i na tom sportu treniram svoj um i tijelo, razvijam ga. I kako sam išla na trening, svidjelo mi se, htjela sam da nastavim i kada sam vidjela prve rezultate, znala sam da mogu još bolje i da ću tako i nastaviti. Dobro. Evo da čujemo koje je takmičenje vama onako posebno ostalo urezano u sjećanje. Pa evo ova balkanska medalja. Je li bilo teško izboriti zlatnu medalju? I puno je truda, uloženo i rada. I... Tako je, šta kaže Nur? Pa evo, moj najveći uspjeh do sada je treće bronzana medalja na evropskom i balkanskom takmičenju. I dosta smo se trudili za to i ja i treneri. I dosta truda smo trebali uložiti za to. I znam da mogu sljedeće godine još bolje i da trebamo nastaviti tako da bude još bolje sljedeće godine. S tim u vezi šta je cilj? Je li ima već nešto što si sama sebi podstavila onako kao cilj? Pa da trebam ulagati još truda. Dobro. Da dođem do prvog mjesta ili recimo neko bolje mjesto od trećeg mjesta. Dobro. Na kom takmičenju to sam mislila? Aha, na balkanskom ili evropskom. Dobro, mi ti želimo puno sreće. Šta kaže Ajša? Šta je njen cilj? Evo, za neke buduće dane, buduće aktivnosti, takmičenja. Da, ako Bog da budem svjetska prvakinja. Velike želje. Mi ti to zaista i želimo od srca, dobro. I da osvojim medalju na olimpijskom. Sjajno. Šta kaže trener, koliko je to sve realno? Pa Ajša, prije nekih 4-5 godina kad smo mi baš sjedli ovdje na ovom mjestu, upravo govorila ove stvari da je njen cilj tad da postane balkanska prvakinja. I ona je prošle godine to i uspjela i ove stvari koje njih dvije govore su realne. Samo se nadam da će se neke stvari kod nas u državi promijeniti, da će sport postati prioritet i da će ljudi početi da bave se sportom. Aldine, hvala. Moramo ići do kolegice Amele Hubjer-Hatić koja je u ovim trenucima u općoj bolnici primariju dr. Abdullah Nakaš. Amela, evo da čujemo šta je to predviđeno protokolom s obzirom da danas obilježavaju svoj dan, a evo i mi im od srca upućujemo iskrene čestitke. Tako je. Velika je čast razgovarati danas sa uposlenicima, odnosno sa prvim čovjekom opće bolnice primarius dr. Nakaš, profesorom dr. Ismetom Gavran Kapetanovićem, o 158 godina kontinuiranog rada ove bolnice. Prije svega od uposlenika televizije Sarajevo i menadžmenta vama i vašim uposlenicima. Sretan rođendan! Hvala vam, najljepša. Danas je zaista velik dan za nas, za sve uposlene opšte bolnice, ali evo i za sve građane Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Bolnica koja je u kontinuitetu, svjedoči vremenu, ima časnu ulogu pomaganja bolesnim, unesrećenim, tužnim. I evo 158 godina u kontinuitetu. Mi hvala Bogu od naših učitelja sa generacije na generaciju prenosimo tu veliku plemenitu stvar. Profesor Gavrane Kapetanoviću, na različite načine bit će obilježen ovaj značajan jubilej, ali ono što će dati krunu na cjelokupni današnji događaj je u stvari otvaranje dvije apsolutno savremene operacijske sale, dozvolite kao laiku da tako ih okarakteriše. Pa upravo ste, to su u stvari u našoj seriji u operativnom bloku dvije sale, prva i druga operaciona sala. Mi smo danas ih otvaramo, predajemo ih građanima Sarajeva. To je nešto najmodernije što postoji danas. Dakle, potpuno jednake sale kako ćete naći na jednoj Mayo klinici u Sjedinjenim Američkim Državama, koja je simbol kvaliteta i svega onog najboljeg, tako u zemljama zapadne Europe, u najboljim centrima na istoku. Dakle, možemo zaista biti ponosni da ovo imamo danas u Bosni i Hercegovini. Evo samo jedan mali podatak. U Hrvatskoj je otvorena jedna ovakva sala 23.
septembra prošle godine. Na otvaranju su bili predstavnici vlade Hrvatske. Moj uvaženi kolega Vili Beroš je otvorio tu jednu operacionu salu ovoga tipa, tako da vidimo koliko je to važno, koliko je značajno. To je bilo, dešavalo se i na klinici za traumatologiju, gdje su moje kolege rade, pa to pratim. Dakle, ljudi pokazuju svojim gestima koliko je to važno, koliko je to značajno. Mi danas dvije operacione takve sale otvaramo u našoj bolnici, i to je, dakle, naš dio za abdominalnu hirurgiju i dio za ginekologiju i akušerstvo. Obzirom da se u dijelu za najviše posvećena laparoskopskoj hirurgiji sa posebnim osvrtom, tu se najviše rade, operišu se najviše onkološki pacijenti, i oni su ovim danas dobivaju jedan novi kvalitet svoje zaštite. Hirurzi i osoblje dobivaju unapređenje značajno, što ćemo danas prikazati. Poslije ćemo i pokazati kako to izgleda. I evo, ja sam zaista ponosan. I mi svi uposlenici, zaista nekako jedan od najljepših dana i u mojoj karijeri, zaista. Zaista mi je drago, ja vam još jednom čestitam na tom dostignuću. To je svakako najvažnije, što će pacijenti imati sve benefite i još bolje usluge. A koliko je prepoznato u našim vladajućim strukturama, naime, ko će biti ovdje od zvanica da prisustvuje tom historijskom događaju? Mi očekujemo ministra zdravlja, očekujemo predsjednika skupštine, očekujemo predstavnike vlade i kantona, očekujemo, naravno, tu će biti, dakle, svi danas slavljenici, to su uposlenici naše bolnice. I evo, ja sam sretan da to možemo svi zajedno da podijelimo. Profesore Gavrin Kapetanović, puno vam hvala za ovu izjavu. Hvala vam, velika i vama. Puno uspjeha u daljem radu, ali što manje pacijenata. Hvala velika, živi bil. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Toliko od našeg uvaženog profesora doktora Ismeta Gavran Kapetanovića. U 10 sati ovdje će početi preskonferencija. Ja vas prepuštam, poštovani gledalci, kolegici Elmi Toskić. Ostanite u Sarajevsko jutro, a više informacija večeras u Dnevniku, svakako o ovom lijepom dešavanju. Hvala puno, Amela, za sve ove informacije koje si prenijela gledateljima Sarajevskog jutra. Evo, čuli ste, poštovani gledatelji, danas se obilježava Dan opće bolnice primarius dr. Abdullah Nakaš. Nakratko smo otišli do kolegice Amele. Vraćamo se razgovoru u studiju. Sa nama i dalje trener judo kluba Braća Lukač i dvije krasne dame, dvije takmičarke, izuzetno uspješne. Evo, Aldine, da kažemo nešto i o tom šestom kupu grada Sarajeva, gdje ste vi organizatori zapravo i uspjeli ste okupiti oko 400 takmičara, odnosno džudista. Kako je to sve izgledalo iz te organizacijske strane, koliko je to zapravo zahtjevno? Pa da, kao što si rekla, šesti put smo organizovali džuda međunarodni turnir Kup grada Sarajeva. Mi kao klub smo tehnički organizatori. Ove godine smo zaista uspjeli da napravimo jedan iskorak. Više svi učesnici na samom takmičenju su ponijeli fenomenalne utiske sa takmičenjima. Dobili smo sve moguće pohvale od svih klubova koji su došli iz inostranstva. Bili su takmičari Srbije, Crne Gore i Hrvatske. Kao što si rekla, 400 takmičara. Izuzetno jaka konkurencija na samom takmičenju. Sve je proteklo u najboljem redu i zaista smo u ovim zaista teškim, burnim vremenima, kako za sport, tako i za sve kod nas u Bosni i Hercegovini, uspjeli smo da napravimo i da održimo i da napravimo taj kontinuitet tog takmičenja, da održimo, i zaista smo preponosni mi kao treneri. Hvala svim ljudima koji su stali iza nas i nastavit ćemo dalje. Imali ste u planu, koliko se mogu sjetiti, realizirao se projekat sa općinom Stari grad, gdje ste nudili, jeli, besplatne treninge da. Za djecu, za učenike. Je li taj projekat još uvijek živ ili još namjeravate da realizirate? Kako je već to završeno? Pa mi smo završili s tim projektom. Uh-huh. Tu se priključilo nekih 30 djevojčica i dječaka. Želim istaći da iz tog projekta su i danas dan aktivna neka djeca. Amar Sunlapašić je jedan od dječaka koji je pristupio našem klubu kroz taj projekat. To dijete je danas prvak federacije, član reprezentacije Bosne i Hercegovine, i samo želim napomenuti koliko su bitni ti projekti koji privuku djecu i djeca ostanu u sportu i, evo, na kraju krajeva postanu tako uspješni. Da. Evo, nadamo se da će biti prilike da i u budućnosti bude takvih projekata koji će, jeli, animirati mlade ljude, jer evo, to nam je želja i to je poruka kroz cijelo ovo jutro, posebno što je danas, kako smo rekli, Međunarodni dan fizičke aktivnosti. Hvala puno, bilo mi je zadovoljstvo. Dame, želim vam puno sreće u budućnosti i evo da se ponovo družimo, da nam ponovo dođete s medaljama i evo da budete što uspješni, da ostvarite sve one ciljeve što ste zacrtali. Jel može?
Može. Hvala vama što pratite naš rad i uvijek ste tu da nas ugostite. Tako će biti u buduće. Hvala. Poštovani gledatelji, sa nama bili trener i članovi